Samo najbolji sadržaji očekuju vas na kanalu Treća dimenzija. Četiri horoskopska znaka koji će se suočiti s globalnim promjenama u eklipsa koridoru od 18. septembra do 2. oktobra. Prema tradiciji, koridor pomračenja može donijeti drastične promjene u životu svake osobe, jer čini se da univerzum stavlja naglasak na sudbinu svake osobe i tjera je da donese emocionalno teške odluke. Ribe, prvo pomračenje 18. septembra dešava se u vašem znaku, što znači da će upravo predstavnici ovoga znaka doživjeti najglobalnije promjene u životu. Najvjerovatnije će se situacija ticati odnosa, jer se lunacija javlja na osi ja i oni, što govori o emocionalnim i kardinalnim odlukama. Inače, pomračenje u ribama povezuje se sa planetom karme Saturnom, jer će u vrijeme događaja biti povezana s mjesecom i može donijeti poprilično teške osjećaje. Na primjer, nova odgovornost u životu ili možda pad ružičastih naočala zbog ponašanja partnera. Djevica. Pomračenje 18. septembra desit će se u sektoru odnosa, a logičnim lancem povezat će događaje od 10. marta. Sjetite se jeste li u to vrijeme počeli komunicirati s novom osobom ili ste možda općenito počeli aktivnije biti uključeni u svoj privatni život. Budite sigurni da će vam 18. septembra univerzum donijeti promjene, ali ne očekujte lake preokrete. Znak riba kontroliše emocije koje generišu prave tsunamije u dubini naših duša. Moguće je da ćemo morati da donesemo sudbonosne odluke, na primjer da raskinemo s nekim ili podignemo vezu na ozbiljniji nivo. Vaga. Pomračenje 2. oktobra se dešava u vašem znaku, ali u ovom trenutku će u njemu biti Lilit i čvor prošlosti. Nešto će možda zauvijek napustiti vaš život, ali pošto će ovoga puta pomračenja biti i mlad mjesec, možete započeti novi ciklus povezan sa završetkom važnog ciklusa u životu. Naprimjer, ako stvari idu ka razvodu, otkazu ili selidbi, onda 2. oktobra sačekajte prvi znak ovih promjena. Naprimjer, poziv ili pismo koje će u velikoj mjeri uticati na tog događaja. Budite sigurni da će vam do punog mjeseca u ovnu 17. oktobra mnogo toga postati jasnije. Ovan. I opet, morat ćete da obratite pažnju na svoj lični život, jer je tokom 2024. godine univerzum bukvalno tjerao vaš znak da obrati pažnju na svoje partnere i željene veze. Očekujte da će 2. oktobra u vaš život ući nova osoba, ali u ovoj vezi može biti nečeg zabranjenog ili teškog za razvoj. Vjerujte univerzumu, jer postoje odnosi koji su nam potrebni da bismo proživjeli nova iskustva. Sretno! Ne mijenjajte kanal. Samo najbolji sadržaji očekuju vas na kanalu Treća dimenzija.